Paraćinsko udruženje gluvih i nagluvih se pre 6 godina pokazalo kao dobar domaćin u organizovanju takmičenja u streljaštvu. Zahvaljujući tome, ali i angažovanju predstavnika i članova ovog udruženja koji učestvuju na gotovo svim sportskim događajima i kulturnim manifestacijama namenjenim licima sa ovom vrstom invaliditeta, Savez gluvih Srbije odlučio je da ove godine Paraćin bude domaćin republičkog takmičenja u stonom tenisu. Takmičare iz gotovo svih krajeva pozdravio je Milosav Jovanović, predsednik Saveza gluvih Srbije. U ime lokalne samouprave gosta je pozdravio Vojkan Ristić, član opštinskog veća. Aktivnosti koje preduzimaju naša udruženja zadnjih godina su stalna, ne samo kad je u pitanju edukacija svojih članova, kulturni događaji koje smo organizovali, već evo i sportskih događaja u kojima opština Paraćin zauzima sve bitnije mesto u našoj državi. Organizacijom ovakvih sportskih događaja, znači olimpijade distrofičara, evo danas prvenstva Srbije za gluve i nagluve, želimo da stavimo znak jednakosti između zdravih osoba i osoba sa invaliditetom. Podršku organizatorima pružili su i brojni donatori iz Paraćina, kaže predstavnica Paraćinskog udruženja gluvih i nagluvih Jelena Milovanović. Opštinska organizacija gluvih i nagluvih iz Paraćina ove godine je domaćin republičkog takmičenja u stonom tenisu. Naši članovi su aktivni učesnici na mnogobrojnim takmičenjima, sportskim i kulturnim dešavanjima u celoj Srbiji i povodom toga dobili su čast da ove godine budu domaćini. Na takmičenju u stonom tenisu učestvovalo je 25 ekipa sa oko 120 takmičara za koje je Sportski savez obezbedio nagrade i medalje. Najbolje među njima čekali su pehari. Već krajem maja članovi udruženja gluvih i nagluvih iz Paraćina pokazat će svoje umeće na takmičenju u pantomimi.